U ovoj godini očekuje se mnogo više radova na terenu kada je u pitanju cestovna infrastruktura, s obzirom da se pri kraju privodi i procedura oko kreditnog zaduženja. Riječ je o 20 miliona konvertibilnih maraka koji će u potpunosti biti uloženi u građenje novih i obnavljanje starih puteva kojima upravlja Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Već u toku naredne sedmice trebali bi biti potpisani ugovori sa bankama. Pa ono što je za sigurno šta će da ide, da ćemo se pokušati prvo da riješimo makadamskih puteva na regionalnim cestama, a to je dionica puta Majevica-Čelić. Za sada sigurno gdje imamo projekat, gdje imamo građevinsku, gdje je priboj Sapna i vidjet ćemo ostale dionice, a to će raditi se na poboljšanju putne infrastrukture prema aerodromu. Naša izgradnja mosta na rijeci Spreči, izmještanje te dionice puta. Sve su ovo prijedlozi dionica cesta čija bi se izgradnja realizovala od sredstava dobijenih od kredita. No konačnu riječ na kraju će ipak imati i vlada i skupština kantona. Mi projekte koje smo ponudili bankama, znači imamo projekte, imamo urbanističke, imamo građevinske, djelimično na malim imamo djelimično neriješene imovinske odnose, što ćemo veoma brzo na nekim lotovima, ali to ne smeta da 14. odmah kada izvršimo pripreme u ovom hodogramu koji mi pravimo za vladu i za skupštinu, kada dobijemo saglasnost skupštine sutra, moramo već neke raspisati. Nama su sredstva operativna od 14.6. U posljednje dvije godine uprava direkcije velike napore usmjerila je na prikupljanje sredstava koja im zakonski pripadaju, a koja su godinama zaobilazila račune ovog preduzeća. Riječ je o registraciji motornih vozila kao i nelegalnim priključcima na regionalne puteve. Mi smo ipak uspjeli negdje za 3 miliona da povećamo naše prihode, što kroz registraciju motornih vozila, što kroz reviziju nelegalnih priključaka, što kroz panoe i kroz vanredni prevoz. Naravno, mi imamo jedan problem i sa vanrednim prevozom i tudi nam mnogo toga ne štima jer se koriste naše ceste, ali nam se od strane Federalne uprave direkcije cesta ne refundiraju svi troškovi i mi ćemo ovih dana poduzeti aktivnosti svakako sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i tražiti uvid po zakonu o pristupu informacijama kod Federalne direkcije cesta da vidimo za koliko smo to mi oštećeni kao direkcija. Povećanje prihoda dalo je pozitivne efekte i na terenu, a s druge strane omogućilo nesmetano zaduženje i otplatu kredita, koje neće ugroziti redovno zimsko održavanje puteva, kao ni investicije koje će pored 20 miliona maraka kreditnih sredstava na godišnjem nivou iznositi dodatnih 3 miliona. Ukoliko javna kampanja o važnosti plaćanja taksi prilikom registracije vozila u kojoj je svoj doprinos dala i naša medijska kuća, bude pomogla da direkcija dobije sav novac koji se prilikom registracije automobila uplati za održavanje puteva, ulaganja u modernizaciju cesta u Tuzlanskom kantonu trebala bi biti mnogo intenzivnija.